Kako bi se pripremili za predstojeću setvenu sezonu, država je krenula sa isplatom subvencija poljoprivrednim proizvođačima za 2022. godinu, koja će kompletno biti isplaćena do 24. marta, rekla je danas ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković. Ministarka je za Tanjug kazala da će do kraja tekuće nedelje biti isplaćena cijela genetika. U narednoj nedelji idemo sa isplatom tova, sa isplatom voćarima, dok će u trećoj nedelji marta biti isplaćene destilerije i vinarije. Na kraju plaćamo primarnu biljnu i stočarsku proizvodnju 23. i 24. mart i sa time završavamo sa subvencijama za kompletnu 2022. godinu, navela je Tanaskovićeva za Tanjug. Od 1. aprila krećemo sa subvencijama za ovu godinu, najavila je ministarka.